komunalna inspekcija, zaštite životne sredine, saobraćajne inspekcije i građevinska inspekcija su iz svoje nadležnosti vršile poslove tokom 22. godine. Upravo ovih dana radimo na izveštaju o radu za prethodnu godinu, tako da ćemo to vrlo brzo imati i konkretne brojke i konkretne rezultate. Ono što je najsvežije je da je naša saobraćajna inspekcija novembra i decembra meseca intenzivno kontrolisala taksi prevoz, znači kontrolisala posjedovanje rešenja o ispunjenosti uslova za obavljanje taksi prevoza, posjedovanje taksi dozvola. Tu su u nekoliko navrata izrečeni prekršaji nalozi obzirom na posjedovanje ovih dokumenata, a sve u cilju da se i taksi prevoz legalno obavlja, znači da svi oni koji obavljaju taksi prevoz, da li preduzetnici, da li pravna lica, imaju rešenje o ispunjenosti uslova i da vozači imaju uredne taksi dozvole.